Ovo prilika u kojoj treba jasno da uputimo poruku i Kristijanu Šmitu, da mu jasno poručimo da je krajnje vrijeme da ide kući. Da za njega nema apsolutno nikakvog mjesta u zemlji koja je kandidat za članstvo u Evropskoj uniji i koja evo od juče ima i otvorene pristupne pregovore da postane punopravna članica Evropske unije. U takvim zemljama nema mjesta za bilo kakve apsolutiste. Evropska unija je zajednica suverenih zemalja. Sve dok imamo Kristijana Šmita u Bosni i Hercegovini, koji želi da bude iznad svih institucija, koji želi da bude iznad svih građana, iznad svih naroda u Bosni i Hercegovini, Bosna i Hercegovina ne može da se približava Evropskoj uniji. To mora da bude potpuno jasno. Ono što isto tako je jako bitno da se danas poruči, da ne pada nikome na pamet, na prvom mjestu tu mislimo na Kristijana Šmita, ali i na određene ambasade koje bi možda mogle da ga pritišu u tom pravcu, da se bilo šta nameće u Bosni i Hercegovini. Napredak koji smo postigli u posljednjih godinu ili godinu i pol dana, postigli smo samo mi. Dakle, izabrani predstavnici naroda i građana u Bosni i Hercegovini. Kristijan Šmit nam je samo smetao, Kristijan Šmit je samo destabilizovao prilike i ukoliko želi da u potpunosti zaustavi napredak Bosne i Hercegovine, ukoliko želi da zaustavi evropski put Bosne i Hercegovine, sada kada smo već kandidat za članstvo i kada imamo otvorene pregovore, onda neka slobodno ide u nametanje bilo čega. Ono što je jako bitno isto tako da se kaže, jeste da je prijedlog izmjena izbornog zakona u parlamentarnoj proceduri, da mi kao delegati u Domu naroda treba na sljedećoj, prvoj sljedećoj sednici o tome da razgovaramo i da nalazimo rješenja koja su dobra za Bosnu i Hercegovinu. Sve što je potrebno jeste da se Bošnjaci, odnosno predstavnici Bošnjaka, koji su napustili sjednicu, blokirali rad Doma naroda i parlamentarne skupštine i Bosne i Hercegovine, vrate u parlament i da nastavimo da radimo. Dakle, izmjene izbornog zakona su u parlamentarnoj proceduri i bila bi katastrofa da bilo kome padne na pamet da u tom kontekstu bilo šta nameće, jer bi to definitivno bila potpuna destabilizacija Bosne i Hercegovine. Sprovođenje izbora bi bilo dovedeno u pitanje i evropski put Bosne i Hercegovine bi sasvim sigurno bio zaustavljen. Ovo treba da bude poruka Johanu Zatleru i predstavnicima Evropske komisije, Evropskog savjeta, Evropskog parlamenta. Pomozite Bosni i Hercegovini da sačuva, valorizuje ovaj progres koji je napravljen u posljednjih godinu dana. Pomozite nam da implementiramo 14 prioriteta Evropske komisije, da se riješimo Kristijana Šmita, da se riješimo stranih sudija Ustavnom sudu, što i piše u 14 preporuka, da usvojimo izmjene izbornog zakona koje će i modernizovati sam izborni proces, ali i riješiti neke presude i omogućiti da svi konstitutivni narodi mogu slobodno da biraju svoje predstavnike.